Konkursu raspisali Bošnjačka kulturna zajednica i Bošnjačko nacionalno vijeće, a povodom obilježavanja 27. februara 1993. godine, dana kada je iz voza na relaciji Beograd-Bar u stanici Štrpci od strane zločinačke grupe, koju je predvodio haški optuženik Milan Lukić, izvedeno 19 Bošnjaka, a kasnije svirepo ubijeno, čiji posmrtni ostaci ni dan danas nisu pronađeni, niti su počinioci kažnjeni. Komisija u sastavu Jahja Fehratović i Zehnija Bulić detaljno iščitala pristigle radove, te nakon detaljnog ocjenjivanja odlučila. Prvo mjesto pripada Dini Alić, koja je svoj rad Štrpci bez mezara prijavila pod šifrom Majčina suza piše sinu pismo. Drugo mjesto pripada Mersadu Hasanoviću, koji je svoj rad prijavio pod šifrom Bez šifre. Treće mjesto pripalo je Veselinu Gajdaševiću, koji je svoju pjesmu Osuđujem zločin prijavio pod šifrom Zašto. Bošnjačka kulturna zajednica i Bošnjačko nacionalno vijeće čestitaju dobitnicima. Prva nagrada iznosi 200 eura, druga 100 eura, a treća 50 eura.